Ovom izveštaju. Naravno, mi vas vodimo zato sada na jedno lepo mesto. Podgorina je brdsko-planinski deo zapadne Srbije. Čista i netaknuta priroda. Videli smo na početku emisije kako je lepa. Mešteni se većinom bave poljoprivredom, stočarstvom, voćarstvom. U Varošici i Pecka na doma Kosečine, 22 godine postoji veterinarska stanica koja radi neprekidno. 24 časa. Šest doktora, tri inženjera stočarstva i tehničari su tim koji pomožu meštenima meštanima da bi imali zdrave životinje. U selima Podgorine nije lako biti veterinar, posebno zimi, kada su snegovi veliki, pa treba i snage da bi se savladale sve prepreke. O veterinarima na selu govore nam naši stalni saradnici, Pantelići. Ispod Rožanj planine je Varošica, Pecka i okolna sela čista netaknuta priroda, rastretali voćnjaci, vredni ljudi, stada ovaca, a bogami i krupne stoke. U maloj varošici Pecka velika veterinarska stanica koja radi već 22 godine. Kako je biti veterinar na selu? Lepo je biti veterinar na selu, jednostavno što si u prirodi, što si okružen dobrim ljudima, dobrom hranom, dobrom vodom, dobrim vazduhom, ali to je izuzetno, izuzetno težak fizički posao, pre svega zime velike, snegovi, dosta peške, dosta snage treba druge pored doktorske znanje koje moramo svi mi da posjedujemo. U suštini u današnje vrijeme redko ko od doktora veterinarske medicine se odluči da radi na terenu ili ima mnogo druge i ove bolje mogućnosti a opet ne i koliko smo mi kao veterinari sa ovim domaćim životinjama, odnosno sa hranom na prvoj borbenoj liniji u čuvanju zdravlja pre svega ljudi, a samim tim i naših životinja. Vi ste na terenu i danju i noću. Tako je, veterinarska stanica je 24 sata radi, znači prve dve smene ima kao smene, ima noćno dežurstvo, evo već 22 godine, 24 sata. Živo bilo. Vaša porodica broji deset članova. Ostali ste na selu, vi ste mlad čovek. Pa recite kako je živeti na selu? Pa nije toliko teško živeti, ali ima posla dosta puno. Opredelili smo se dosta na stočarstvo, a spore stočarstva radimo i malinu kupinu i šljivu. Kako počinje vaš radni dan? Počinje, ujutru ustajemo, idemo u štalu, ovcama, krave se muzu, stoka se sva namiri i doručak, onda krećemo u njivu čuvam ovce iz podrožnja. Volila sam kao dete da čuvam ovce. Išla sam za ovcama od malih nogu. Posle su deca sa mnom išla i ona i muž čuva sa mnom i on ovce. Dosta ovaca i plete čarape. Četiriko mjeseca. Ostali ste na selu. Čime se bavite? Pa bavim se čistom poljoprivredom. Gavimo stoku, krave, ovce, konje, svinje. Ko sve živi sa vama? Pa živi supruga, majka i četvrdece. Šta sve imate od životinja? Od životinja imamo krave, konje, ovce, kokoši, svinje. Imam 50 ovaca i imam troje konja, šest krava, dve junice, dvojete ladi, imam šestora svinja. Živi se, mora sve, svega pomalo. Ljubav prema konjima, to nam je tradicija. Gajo, pradeda, deda, otac, ja i brat i sad imam sina, hvala Bogu, nastavit će valjda i on, za volice životinje i konje. Došla sam ovdje pre deset godina, udala sam se na sel, živim prelepo, imamo četvora dece, imamo bašt, imamo životinje, e, baš i volim, ni. Muzam krave, proizvodimo kajmak, siru, mlijeka, sve živo. Imam mebaštu, imamo baštu, preizvodimo luku, paradajsu, papriku, sve živo, hranu čistu, neotrovno. Vidjeli ste kako su sve te njive obrađene, kako je sve to zategnuto, kako je ovim ljudima i teško raditi u odnosu na neka ravničarske predele. Tako da se nadam i mislim da država može dodatno da im pomogne da ti ljudi ostanu ovde, pre svega i njihova djeca i da da u svakom smislu i sa infrastrukturom i sa drugim subvencijama, jer kada proizvodimo ovako zdravu i našu hranu, to je nešto najveće bogatstvo koje jedna država može da ima.